Dobar dan, veliki pozdrav ovog subotnjeg sunčanog popodneva iz Priboja. Evo nas na utakmici 9. kola Zapadnomoravske lige. Prvi put ove sezone javljamo se sa gradskog stadiona u Priboju, gdje će se danas sastati FAP i Jedinstvo iz Užica. Opet Tasić. Ranitović. Evo centar šuta. Možda i prilika za Nikačevića. Udarac Vulevića, brani Vujičić. Evo već posle 3 minuta igre, FAP imao dobru šansu. Tasić, odličan centar šut, evo šanse. Opet je Jedinstvo imalo sreće, lopta išla malo iza leđa. Da li je to Stefan Đonović koji se priključio napadu? Jeste. Idu tamo oba centralna beka FAP-a koji očigledno traži svoju šansu i kada su prekidi u pitanju. Tamo su i Šalipur i Đonović, Tasić centrira. Evo dobre prilike, evo gola, 1-0. Strelac je Otašević. Upravo je on krenuo sa Đonovićem. Tamo i Šalipur, gotovo cela zadnja linija FAP-a je sada učestvovala u akciji. Učestvovala, ali centrirao je Tasić, pogodio Otašević. 1-0, vodi FAP i možemo reći potpuno zasluženo. Zalet Petrovića, ide ovo direktno u gol. Tako je, kakav udarac Petrovića, gol out. U nekoliko navrata prenosili smo Jedinstvo ove sezone i gotovo na svakoj tih utakmica Petrović je pokazao kakav šut ima i postizao je neke golove. Sjetite se, pre dve nedelje smo prenosili meč Zlatar Jedinstvo kada je postigao sjajan gol iz slobodnog udarca, bio je strelac i protiv Polinje u Prijepolju. Posle prvog poluvremena u Priboju, FAP 1, Jedinstvo 0. Dosta utakmica su igrali međusobno i u Srpskoj ligi Grupa Zapad, dakle u višem rangu, ali eto, sticajem okolnosti, 2018. ispalo je Jedinstvo, već naredne godine i FAP ispao iz te lige, ali jedni i drugi imaju cilj da se već od naredne sezone takmiču u Srpskoj ligi. Vidjet ćemo ko će na kraju uspeti u tome. Vulević, dobar prijem lopte. Povratna za Tasića. Evo šanse, velika prilika za FAP. Nikačević, 2-0. Odlična akcija FAP-a. Duga lopta Ranitovića za Vulevića, koji je odlično i prihvatio loptu. Kada je video da mu ona malo beži u stranu, primetio je Tasića koji mu je dolazio iza leđa. Tasić je još jednom uputio sjajan centaršut. Bez obzira što nije postigao gol, Tasić je, bar po mom nekom mišljenju, najbolji pojedinac na utakmici. Arsić je ušao, Arsić je sada na poziciji desnog beka, levo je tamo otišao Janković koji je igrao na poziciji desnog beka. Evo dobrog napada FAP-a, velika prilika za Mehovića. 3-0! Kakav gol Mehovića, asistent kod drugog, ali evo strelac trećeg gola. Potpuni potop Jedinstva, razigrani FAP i sve ide ka tome da će bodovi definitivno ostati ovde u Priboju. 3-0, ali svakako da je odbrana FAP-a još jača povratkom Đonovića u tim, momak koji je 97. godište. Evo novog napada. Vulević ima sav prostor i svo vreme ovog sveta. Velika šansa za četvrti gol. Vulević, 4-0. Kakav šou Pribojaca danas. Kamionđije gaze putare i da ima semafor kao što ga nema ovde na ovom sportskom objektu, stajalo bi domaćin 4, gost 0. Sjajna kontra u dva poteza. Izbačen je Luka Vulević koji je bio na svojoj polovini kada je prihvatio loptu, a onda je sve bilo stvar rutine. Nedović izvodi korner. Dobro ubačena lopta, evo gola. 4-1. Strelac je Andrija Zakoč. Lopta jeste zakačila na putu ka golu jednog igrača FAP-a, ali gol pripisujemo Zakoču. Možda bi Kojadinović odbranio taj udarac, ali ipak se zatresla njegova mreža. U Priboju 4-1. Dueli sa timovima iz gornjeg dela tabele krenuli su već
prošlog vikenda kada su igrali sa Slobodom iz Čačka, evo danas igraju sa FAP-om, a onda dakle, slede utakmice sa Sevojnom i Slogom. Evo šanse za goste, pokušava Pjević, velika prilika, evo gola 4-2. Deluje da su se Pribojci i umorili, neću da kažem opustili, ali svakako da jedinstvo ima čemu da se nada.